imenom danas molimo se za pokojnu Katu Jordan, po nakani supruga i obitelji, za pokojnoga Štefeka Ivana Krstitović, za pokojnog Đuru Đurić, Štefeka Golubić i sve pokojne iz ove obitelji, po nakani Đurđe i Martina Golubić, za pokojnoga Pavla Novaković, po nakani Nine Novaković s obitelji, za pokojnog Stjepana Leku, po nakani Mladena Leke s obitelji, za pokojnoga Marka Vareškić, po nakani Radoslava Vareškić s obitelji, te za pokojnog Kaju Majdanđić, po nakani Mirka i djece Ankice i Tomislava. Evo na početku današnjeg našeg slavlja želim pozdraviti fra Jozu Marinčića. On je član naše provincije i uprave naše provincije, on je definitor, ekonom i gvardijan samostana Svetoga križa u Sarajevu. Evo, fra Jozo, molim te da započneš ovo današnje misno slavlje.